Čini se da će rad sa mlađim kategorijama biti glavna inspiracija u fudbalskim klubovima na području opštine Šamac, jer bi oni u narednom periodu trebalo da popune mjesta igrača koji odlaze. A takvih je u prošloj godini bio veliki broj. To jeste alarm za Fudbalski savez opštine, na čijem čelu će u narednih 5 godina biti dosadašnji predsjednik Simo Varadinović. Fokus politike fudbalske u narednom periodu što se tiče opštine Šamac biće da damo maksimalnu podršku klubovima koji rade sa mlađim kategorijama, obzirom da smo iz izvještaja koji su delegati dobili na prethodnoj redovnoj sjednici izvještajnoj vidjeli da je čak 41 fudbaler u toku 2023. godine dobio brisovnicu, odnosno napustio naš fudbalski savez, što znači da je prešao u neki klub koji je van opštine Šamac. Varadinović kaže da se to dešavalo i ranije, ali ne kao u 2023. Gdje odlaze šamački fudbaleri? To je tendencija koju u posljednjem periodu imamo, obzirom da svake godine veliki broj igrača odlazi da li ili u Republiku Hrvatsku ili u rubne opštine koje se nalaze u federaciji, zbog boljih finansijskih uslova, da budemo realni, odlaze nam igrači i imamo potrebu za mnogo većom produkcijom fudbalera na našoj opštini kako bi zadržali postojeći broj klubova. Opština Šamac je za finansiranje 20 sportskih klubova, od kojih je pola fudbalskih, u ovogodišnjem budžetu planirala 260.000 konvertibilnih maraka. Drugoligaš fudbalski klub Borac, koji ima najviše takmičarskih ekipa, dobit će oko 130.000 maraka. Kada pričamo o nekakvim konkretnim novčanim zvanjima po rangovima takmičenja, klubovi treće lige, možemo reći da je neki prosjek u zadnjih 5 godina 7.500, klubovi četvrte lige, oni se kreću možda između 4.000 do 5.000, sve to zavisi od ranga takmičenja i u suštini od broja odigranih utakmica. Mi snosimo u osnovi troškove za službena lica i kotizacije i naravno ako neko ima određeno ulaganje u infrastrukturu, mi to podržavamo u onoj meri koja je to moguća. Skupština Fudbalskog saveza opštine Šamac na nedavno održanoj sjednici donijela je zaključak da delegati koji će biti predloženi u više organe na nivou regije, Republike Srpske i BiH moraju da poštuju politiku opštinskog saveza, a posebna pažnja biće usmjerena na prijedloge izmjene formata 3. i 4. lige.